A jučer je 50 novih žrtava genocida našlo smiraj u memorijalnom centru Potočari. Mnogobrojni građani kao i zvaničnici te porodice žrtava prisustvovali su obilježavanju genocida. Kolega Kenan Ćosić donosi detalje. Kako danas, dan nakon, izgledaju ulice Srebrenice? Dan nakon obilježavanja godišnjice genocida počinjenog u Srebrenici, ovo podrinjsko mjesto vratilo se načinu života koji je ovdje, nažalost, osim 11. jula i nekoliko dana prije tog datuma, uobičajen. Ulice Srebrenice su puste, a saobraćaja na magistrali koja vodi od Potočara prema gradu jedva da ima. Jučer je nekoliko hiljada ljudi ispratilo na vječni smiraj posmrtne ostatke 50 žrtava genocida, čime je ukupan broj do sada ukopanih žrtava u memorijalnom centru dostigao 6721. Jučer su, među ostalim, u mezarju memorijalnog centra Potočari ukopani posmrtni ostaci tri maloljetne žrtve. Najmlađa je Salim Mustafić, koji je u momentu stradanja imao 16 godina, dok su Vehid Smajlović i Elvir Muminović imali 17 godina. Ni ovogodišnje obilježavanje godišnjice genocida nije proteklo bez provokacija, iako je sa sigurnosnog aspekta jučer sve proteklo u najboljem redu. Dan pred godišnicu, dakle 10. jula, pored puta koji iz Bratunca vodi ka memorijalnom centru ovdje u Potočarima, bile su postavljene fotografije, kako je naveo Srđan Rankić, načelnik opštine Bratunac, ubijenih i poginulih srpskih vojnika i civila tokom rata u Bosni i Hercegovini. Sa okončanjem dženaze i ukopa, odnosno prestanka medijske pažnje, sinoć su te fotografije uklonili radnici komunalnog preduzeća. Ono što još treba istaći jeste da je sinoć otkazano, iako ranije najavljeno, prikazivanje filma u Srebrenici u kojem govori ratni zločinac Ratko Mladić. Umjesto toga, u objektu Srpskog centra kulture prikazan je film u produkciji Radiotelevizije Srbije i Centra za istraživanje rata, ratnih zločina i traženja nestalih lica Republike Srpske. Sudskim presudama je utvrđeno da je u Srebrenici u julu 1995. godine, tokom počinjenja genocida, ubijeno više od 7000 pretežno muškaraca i dječaka, a prognano više od 40.000 žena, djece i staraca. Prema podacima Instituta za nestale osobe Bosne i Hercegovine, još se traga za oko 1200 Srebreničana. Do sada su Haški tribunal te sudovi u Bosni i Hercegovini i regiji odsudili ukupno 50 osoba na više od 700 godina zatvora, a izrečeno je i 5 doživotnih kazni za zločine i genocid u Srebrenici.